više o samoj trci će vam pričati ovaj članovi organizacije i koje su karakteristike trke. Ono što ja želim da na neki način najavim i ono što će nas čekati do kraja godina, to su određena dešavanja, odnosno trke, festivali i sportska dešavanja mimo organizacije i manifestacije iz oblasti gastronomije, tako da posebno mi je drago zbog ove prve trke koje se organizuju u subotu, a i nas čeka, eto, 15. juna imat ćemo jednu trku, na biciklističku trku ispod 400 km, Kup Srbije, zatim nas čeka u julu mesecu Kale Fest u Tvrđevi, takođe jedan interesantno dešavanje i jedna interesantna organizacija iz oblasti kulture, ali i outdoor festival u kanjonu, opet u kanjonu reke Jerme, od 14. do 18. augusta. I niz dešavanja, kažem, vođeni našom dobrom saradnjom i sa udruženjima koje se bave ovim sportskim aktivnostima, ali i sa upravljačem rezervata prirode Jerma, tako da smo minulih godina dosta radili na markaciji i obeležavanju staza i sve veći broj posetioca i turista koji dolaze u taj deo koji pripada i našoj teritoriji, ali i niz organizacija koje su iz domena sporta, kažem i festivali i niz drugih dešavanja. Tako da, po samim karakteristikama trke, onome što nas čeka, promociji i tom sutrašnjem danu, odnosno jednom događaju gde će učesnici preuzimati startne pakete i ostalo, reći vam članovi tima,